Akcija pod nazivom Nek se opet pesma poje, neko živi selo moje, koju organizuju opština Svrljig i Kulturni centar Svrljig u saradnji sa mesnim zajednicama, nastavlja se u petak 8. juna u selu Grbavče. Ova manifestacija održava se od prošle godine, a njen cilj je kulturno i duhovno oživljavanje sela. Prigodan zabavni program i igranka u Grbavču održat će se u dvorištu osnovne škole u ovom selu sa početkom u 19 časova.